أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، ثم أما بعد. Jedno od najznačajnijih i najkarakterističnijih svojstava uspješne, pomognute, ispravne i spažene skupine ovoga ummeta jeste el-wala wal-bara, to jeste voliti u ime Allaha tabareka wa ta'ala, opredjeljivati se za Allahovu stranu i odricati se onih koji nisu na tome putu i koji mu se suprotstavljaju. Zaista, kada gledamo kroz istoriju Islama, kroz ono što su muslimani prošli u prošlim stoljećima, možemo vrlo jasno zaključiti da ovaj princip vodi za sobom mnogo islamskih propisa i ljudskih dijela i da mnogo toga iz ovoga propisa i principa proizilazi. Kada gledamo na naš ummet danas, nužno je i moramo se zapitati zašto smo zapali u ovo što nas pogađa i što nam se dešava. Moramo to učiniti prije svega kako bismo popravili našu situaciju, a prije toga kako bismo znali gdje je bolest da je ispravimo i da je izlečimo. Nesumnjivo možemo vidjeti da uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala nam kroz Kur'an Kerim, a zatim preko svoga Rasula alaihi salatu wasalam, ukazuje na ovaj veliki princip. Tako ćemo vidjeti da islamsko bratstvo upravo počiva na ovome principu voljenja u ime Allaha tabaraka wa ta'ala. Vidjet ćemo isto tako da prihvatanje Kur'an i Kerima i sunnata Rasula alaihi salatu wasalam kao izvora ove vjere zasniva se isto tako na ljubavi u ime Allaha. Vidjet ćemo isto tako da borba na Allahovom putu zasniva se na ovome velikom principu. Jer širiš Allahovu vjeru i daješ svoj život i trudiš se i nastojiš da bi se proširila Allahova vjera, da bi odbranio muslimane, da bi uspostavio Allahove zakone na zemlji i da bi se suprotstavio s druge strane ono što obuhvaća el-bera, da bi se suprotstavio onima koji se suprotstavljaju Allahu tabaraka wa ta'ala i njegovom Rasulu alaihi sallatu wasalam. Vidjet ćemo da mnoga djela, zapravo sva djela, proizilaze iz ovog velikog principa. Jer čovjek radi ono što voli. Čovjek radi ono što mu je omiljeno, a ostavlja ono što ne voli i što mrzi. Tako da, nije ni čudo kada čujemo Resulullaha sallallahu alaihi ve selleme da nam ukazuje na važnost ovoga principa i da nam pojašnjava njegovu veličinu i vrijednost. Kroz Kur'an i Kerim vidjet ćemo prije svega da nam uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala jasno postavlja ovaj princip. Osnova ovoga jeste kur'anski ajet Estaizu billah, ja ejuhel ladina amanu ati'u Allaha wa ati'u Rasula wa ulil emri minkum. Ovi koji vjerujete, pokoravajte se Allahu tabaraka wa ta'ala. Pokoravajte se njegovom Rasulu. A nakon toga kaže i prvacima među vama. To jeste, kao što mufesiri tumače, to jeste ulemi i vašim predstavnicima, vašim pretpostavljenima. Možemo jasno zaključiti iz ovoga kuranskog ajeta da neprikosnoveno slijedjenje, da neprikosnovena pokornost pripada jedino uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala i njegovom Resulu alaihi salatu wasalam. A ono što proizilazi iz toga jeste samo slijeđenje ovoga prije spomenutog principa. Jer vjerovanje ne znači samo izgovaranje šehadeta. Ne znači samo ni ono što neki danas govore da je vjerovanje u srcu i ništa više. Već vjerovanje znači i prije spomenuto i ono što je proizilazi iz njega, a to su djela, a to je ta'a. I zato kada su došli neki ljudi,
ono što se spominje u suri Ali Imran, koja je objavljena zbog delegacije kršćana koji su došli Resulullahu alejhi ve sellem da s njim raspravljaju. Pa kažu, mi volimo Allah. A uzvišeni Allah kaže, kul in kuntum tuhibbuna Allah. Reci, ako vi volite Allaha, reci im Allaho poslaniče. Ako volite Allaha ko što govorite, fattabi'uni, onda mene slijedite. To jeste Allahovog Resula, ali sa to sada. Dakle, ta ljubav, ta privrženost i ta odanost ogleda se u neprikosnovenom slijedjenju, a ne u priči, ne u osjećajima samo i ništa više. Juhbim komu Allah, pa će vas Allah zavoljeti. Dakle, ko hoće put do voljenja uzvišenog Allaha, dželle šanu, da ga on uzvišeni zavoli, to je put neprikosnovenog slijeđenja i pokornosti, koja pripada Allahu tebareke ve teala i njegovom Resulu, alejhi salatu ve selam. Prije svega uzvišenom Allahu, jedino uzvišenom Allahu tebareke ve teala. A pokornost njegovom Resulu, alejhi salatu ve selam, proizilazi iz pokornosti Allahu, dželle šanu. Jer uzvišeni Allah je za njega garantovao i dao mu tezkiju. Inneka laminal mursalina ala siratil mustaqim. Ti si jedan od Allahovih poslanika na pravom putu. I drugo, rekao je za svoga Rasula, alejhi salatu vesselam, rekao je, wama yanfiqu anil hawa, on ne govori iz svojih prohtjeva. In huwa illa wahyu yuha, sve mu je to vahij koji mu se objavljuje. I zato ne ima pravljenja razlike u pogledu pokornosti između Kur'ana Kerima i prakse Božijeg poslanika, ali sato se nam. I zato ćemo vidjeti, čovjek čiji je najjači iman, Ebu Bekr radijallahu anhu, kada su mu rekli, mušnici, koji su jedva dočekali vijest Isra'a i Mi'rađa, došli i kažu, čuj sad šta govori tvoj prijatelj, smatra, misli i govori ljudima da je u jednoj noći prevalio od Mekke do Kudusa, a onda zatim da se uzdigao na sedam nebesa. Šta to kaže? Šta tu kaže Ebu Bekr radijallahu anhu? Daje nam jedan cjelokupni menheđ, jedan put i pravac kako mi treba da postupamo. Nije rekao tom prilikom, pa ne znam ja kako je to svačeno kod vas, ne znam ja kako bi on to mogao reći, ne ima uvjeri filozofiranja. Samo kaže, ako je on to rekao, onda je to istina, ja to vjerujem. I zaista zaslužuje najbolji naziv nakon Allahovih vjerovjesnika, Ebu Bekr radijallahu anhu, koji je nazvan Es-Siddiq, onaj koji potvrđuje istinu, slijedi je i radi za nju i žrtvuje se. Dakle, princip je u pogledu sunneta i prihvaćanja habera, vijesti od Resulullah, ali zato se nam samo da ispitamo je li to vjerodostojno, je li to ispravno preneseno i nema više rasprave. Na nama je samo da to prihvatimo. I tu se prije svega ogleda taj el-wala wal-bara. To jeste ljubav, privrženost u ime Allaha tebareke ve ta'ala i odricanje i napuštanje svega onoga što je na krivome putu i što je na drugačijim stazama mimo ove koja nam je propisana. Danas, u vremenu kada su mnogi principi kod ljudi zamagljeni, izmiješana istina sa neistinom, vidjet ćemo da se nekada pogrešno shvata ovaj princip voljenja u ime Allaha tebareke ve taala i odricanja u ime njega. Danas ćemo vidjeti da neki ljudi uzimaju samo jednu skupinu ljudi da bi neprikosnoveno samo sa njima gradili to jedno prijateljstvo, privrženo prijateljstvo. Dok drugi muslimane ne gledaju na takav i toliki način. Danas ćemo često naći neke džahilijetske oblike privrženosti. A rekli smo da je neprikosnovena privrženost Allahu tebareke ve taala i njegovom Resulu alejhi salatu ve selam
A što se tiče naših pretpostavljenih, to jeste uleme, to jeste emira, onda može biti naše slijeđenje njih i pokornost samo u onolikoj mjeri u kolikoj se oni pokoravaju uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala i slijede Rasula Muhammeda sallallahu alihi ve sellem. Braćo draga, ovo je pitanje vjere. I ovo nije pitanje da se kaže i završi sa pričom i na govor. Već iz ovoga proizilazi nagrada ili nešto drugo iz dijela koja mi činimo. Da li naše prijateljstvo, naš rad, sve poslove, a prije toga našu akidu, zasnivamo na ovome čvrstom i čistom temelju? Danas ćemo vidjeti, nažalost, da ljudi pod raznim principima, zvalo se to politikom, ekonomijom, ljudskim interesima, ovim ili onim, pa nekada čak šeitan zavara čovjeka, kao što nam često to opisuje Ibn Qayyim al-Jauziyje u svojoj knjizi Ighathatul Lahafan min Masayid al-Shaytan, gdje nam govori o mnogim oblicima zavaravanja šeitanovog čovjeka. Pa će nekada nam pod imenom vjere doći i reći vi trebate to da uradite, a ne ima to osnove u Allahovoj vjeri tebareke ve ta'ala. Niti taj šart, niti taj uslov je postavljen u ovoj vjeri. Već su ga to ljudi postavili. I zato princip ehli sunneta i džemaata, princip pomognute skupine jeste da sarađuje sa muslimanima u onolikoj mjeri koliko su oni pokorni Allahu tebareke ve ta'ala. I odbacivanje te saradnje u kojoj u tolikoj mjeri u kolikoj su nepokorni uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala. Svakako njegovom Resulu alejhi salatu vesselam. Ovaj princip treba da oživimo među sobom. Kako ne bismo se podijelili na stranke i frakcije. Za koje uzvišeni kaže kullu hizbin bima ladayhim farihun. Svaka skupina na onome na čemu je zadovoljna i sretna. Neće ničije drugo prihvatiti. Ako joj se kaže to nije u redu, ako nije čisto u toj skupini, onda se to odbacuje, nažalost. Zašto? Jer nije došla od naših članova. A ako na drugoj strani opet bude neko ko nije na nivou da se na taj način sa njim sarađuje i radi, on se prihvata zato što je on na nivou toga. Zato što je on član te i te skupine. Takvo naše djelovanje i rad ne smije biti. Ovdje ćemo spomenuti da jedna velika bolest među muslimanima vlada. Upravo zbog našeg napuštanja ovih izvornih principa islama. Uzvišeni Allah spominjući osnovnu i glavnu karakteristiku ashaba svoga Resula alaihi salatu wasalam kaže وَالَّذِينَ مَعَهُ اَيْ sa Božim poslanikom alaihi salatu wasalam اَشِدَّاُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَ čvrsti, ponositi, žestoki, ustrajni, nepokolebljivi su pred kafirima. رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ ali su milostivi jedni prema drugima. Vidjet ćemo neke od njih, a na stotine i hiljade primjera mi imamo, kako je jedan došao u odjeći koja je bila pocijepana i iskrpljena. Rabi'i ibn Amir, koji je došao pred velikog vojskovođu tadašnje Rimske imperije, koji je pokušao sa njim da kao predstavnikom muslimana koji je došao da spregovara, pokušao je da napravi neku vrstu dogovora i sporazuma na dunjalučkoj bazi. Pa kaže, zar vi niste bili ti koji ste zakopavali svoju djecu? Zar vi niste bili ti koje smo mi hranili? Zar vi niste bili ti koji ste bili razjedinjeni i ratove protiv jedni protiv drugih vodili.
I nabrojao je dosta tih negativnosti Arapa u džahilijetu. A ovaj im odgovara, istina je to. I još više i još gore od toga. Ali je uzvišeni Allah nama pružio svoju milost i poslao svoga Resula, alejhi salatu vesselam, koji je došao da izvede ljude iz ropstva ljudima u ropstvo uzvišenom Allahu tebareke ve taala. Da ih izvede iz teškoće i tjesnaca ovoga života, dunjalučkog, u širinu ahireta. Ovaj pokušava da mu kaže, ja, mi ćemo vam dati koliko god je vaše vojske, svakome ćemo dati odjeću pristojnu, daćemo vam hrane, snabdjet ćemo vas. Ovaj odgovara, mi zbog toga došli nismo. Džinakum li nuhriđa li ibade min ibadeti li ibadi ila ibadeti rabbi li ibadi. Da izvedemo ljude iz ropstva ljudima u ropstvo uzvišenom Allahu tebareke ve taala. Danas ćemo, nažalost, vidjeti jednu drugu situaciju. Vidjet ćemo da se zasnivaju prijateljske veze na nekim drugim osnovama. Vidjet ćemo da među muslimanima jedna velika bolest hara. Bolest koja se spominje u hadisu Resula alaihi salatu wasalam zabilježenom u Tirmizijinoj i Ahmedovoj zbirci hadisa, u kome kaže Resul alaihi salatu wasalam, debbe ilaikum da'ul umami qablekum. Među vama proširila se bolest onih koji su bili prije vas. El hasedu wal bagda'u. Zavist koja vlada među vama. I međusobna mržnja. Hiyal haliqa. To je ona koja brije. La ekulu tahliku ša'r. Ja ne kažem da ona brije kosu. Walakin tahliku dine. Već ona brije vjeru ljudsku. Zašto? Upravo što se na tome ogledaju ti lični interesi, a ne gleda se el hubbu fillah wal bughdu fillah, voljenje u ime Allaha tabaraka wa ta'ala i odricanje u ime njega. Vidjet ćemo isto tako da s druge strane Rasulullah a.s. podstiče nas da zasnivamo ovu imansku vezu. Pa kaže, seba'atun yudhilluhumullahu fi dhillin, yawma la dhilla illa dhill. Sedmoricu će uzvišeni Allah staviti u svoju hladovinu kada ne bude druge hladovine. Na danu koji će trajati 50.000 godina, kada će nekim ljudima njihov znoj doseći do članaka, nekima do koljena, nekima do pasa, nekima do ramena i prsa, a nekima do usta, gušit će se u tome svome znoju. Od teške muke u koju su zapali, a neki će biti u Allahovoj hladovini. Jedna od tih sedam vrsta jeste وَرَجُلَانِ تَحَابَ فِي اللَّهِ. Dvojica ljudi koji su se zavolili u ime Allaha tebareke ve taala. U ime Allaha se sastali, u ime njega se rastali. Svi postupci njihovi bili su u ime Allaha tebareke ve taala. Dakle, njihov početak i njihov rastanak, njihov dolazak i njihov odlazak, to jeste, sastali su u ime Allaha tebareke ve taala, ne zbog ličnog interesa i koristi. Pa je njihov početak bio u ime Allaha. A onda kad su završili svaki od njih svoj posao, otišli svak na svoju stranu. Pa onaj odlazak nije bilo od njega koristi, ne. Već i njihov sastanak i njihov rastanak. I njihov dolazak i njihov odlazak je u ime Allaha. Nije njihov sastanak ništa preći nego i njihov rastanak. Jer nisu gledali neke dunjalučke interese. Očistili su svoje srce od sleđaja nekoga drugoga i sleđenja svojih strasti mimo Allaha tebareke ve taala. Ovaj hadis, kao što znate, prenosi Buharija. Kaže nam Resulullah sallallahu alaihi ve selleme u svome hadisu koga bilježi Ahmed i Davud, Ebu Davud. A kaže Resulullah alaihi sallatu ve sellem, ja Eba Zerrin, eju ural imani eusak, koja je najčvršća imanska veza, o Ebu Zerre, pita ga Resulullah alaihi sallatu ve sellem. A to je bio njegov način poučavanja. Da bi mu čovjek obratio pažnju, prvo mu je uputio pitanje.
Pa kaže Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah i njegov resul, alejhi salatu, najbolje znaju. Nije kao što je danas situacija. Svi najbolje znaju, nikome možda ne treba iluma nikakvom. Svako odma fetvu od sebe daj. Ashabi Božijih poslanika, alejhi salatu. Jedan od njih je u to vrijeme bio učeniji nego sav. Danas dunjaluk što zna od ovoga svijeta. Ali kažu Allahu wa rasulu a'lam. Allah i njegov resul, alejhi salatu, najbolje znaju. Nema govora po svom nahođenju. Možda on zna da je rekao šehadet la ilaha illallah. Ne bi pogriješio i to je čvrsta veza imana. Ali hoće da čuje Resula alejhi salatu vesselam. Edeb sa učenijima. Danas ljudi često dolaze i kažu ja sam to i to uradio. Pa šta kažeš na to? A već uradio taj posao. Zašto nisi pitao prije nego što uradiš? Ili postavljaju pitanje u oblik odgovora. Da bi naveli onoga koji im odgovara da im opravda taj njihov radi tu njihovu djelatnost. Sa Allahovom se vjerom ne smije i ne može poigravati niko. Odgovara Resulullah alejhi selam el muwalatu fillah. U ime Allaha tebareke ve taala sklapati veze. Wal hubbu fillah i voliti u ime Allaha. Wal bughdu fillah i mrziti u ime Allaha. I sve ono što iz toga proizilazi. Pomenut ću vam i hadis Rasula alejselatu vesselam koji se prenosi u Ahmedovoj i Malikovoj zbirci hadisa gdje kaže Rasulullah alejselatu vesselam wajabat mahabbati, moja ljubav, moja pažnja biće data lil mutahabbine fije, onima koji se u ime mene voli. Wal mutajalisina fiyya, koji u ime mene zajednički sjede i druže se. Wal mutazawirina fiyya, onima koji se međusobno obilaze u ime mene. Wal mutabadilina fiyya, koji daju od sebe, ulažu od sebe u ime mene. Wa yaqulu Allahu ta'ala, a u drugom rivajetu spominje se hadisi Kudsi u kome kaže i uzvišeni Allah kaže el mutahabbune fi jalali, oni koji se vole u ime moje veličine, lehum manabiru min nur, njima pripadaju na kijametskom danu min bere, to jeste posebna počasna mjesta od svjetlosti. Danas nažalost vidjet ćemo među muslimanima da su mnogi drugi oblici i vidovi prijateljevanja uspostavljeni. O tome ćemo govoriti jednom drugom prilikom. Ali da spomenemo ovdje hadis Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam koji je muttafaqun alejhi, gdje kaže Resulullah alejhi salatu vesselam el mer'u ma'a men ahab, čovjek će biti uz one koje voli. Jer ako čovjek u dotičnom trenutku svojom mogućnošću, svojim radom ne može, nije u stanju da se u djelima i u načinu rada, u žrtvovanju na Allahovom putu pridruži određenoj skupini vjernika, onih koji su karakteristični po pokornosti uzvišenom Allahu tebaraka ve taala, ali on ih voli, bit će njima i pridružen zato što će ga to dovesti do toga. Tako je jedan čovjek došao Božijem poslaniku, ali i sato vaselam, pitajući ga, Božiji poslaniće, kad će nastupiti sudnji dan? Ja Rasulallah, mete sa'atu, kada će kijametski dan? A on odgovara, vajleke vama a'adete leha, a šta si ti za kijametski dan, za sudnji dan, šta si ti pripremio? Pitaš kad će doći, šta si pripremio za to? Teško li za tebi ako ne imaš onoga što si pripremio za taj dan? Ovaj kaže, ma a'adetu leha, illa enni uhibbu Allaha wa rasulahu. Nisam ništa posebno. Musliman klanja, posti, radi za Allahovu vjeru, ali nije nešto istakao se među ljudima po nekim posebnim dijelima. Kao što su ashabi Božijeg poslanika, ali sad sam. A onda mu odgovara Resulullah, ali sad sam. Na ovo kad kaže, ali ja volim Allaha i njegovog Resula, ali sad sam. On mu odgovara, ente ma'a men ahbeb. Ti si uz one
koje si zavolio. Neki danas, nažalost, i dužnost nam je da upozorimo na to, zbog određenih razlika u praktikovanju islama, načinu klanjanja, ili nečemu drugome, što je u skladu ne samo sa ovim šerijatom i u granicama Allahovih propisa, već u skladu sa sunnetom Božih poslanika, ali i satosa, vidjet ćemo neke da ih na toj osnovi napadaju i da ih prozivaju na razne načine. Vidjet ćemo isto tako da na taj način takvi neznajući šire neprijateljstvo među muslimanima. A vidjeli smo već spomenutu veliku prijetnju za onoga kod koga se nađe to svojstvo haseda, to jeste zavisti i mržnje. A šta je tek sa onim koji to širi među muslimanima i pospješuje i potpiruje? Vidjeli smo da to brije din, da to ništa iza toga dina ne ostaje. Musliman mora raditi i mora osjećati to islamsko bratstvo. I zato su mnogi propisi, daleko bi nas odvelo kada bismo sve to pojedinačno spominjali. Od toga je zabrana gibeta, od toga je zabrana nemimeta, prenošenja riječi, ogovaranja. Od toga je sačuvan hurmet i čast jednog mu'mina koji se ne smije doticati. Neke ćemo nažalost naći pod opravdanjem šerijatske koristi, da nikakve granice u pogledu časti muslimana nemaju, tako da ulazi u njihove privatne poslove, u njihov odnos koji oni imaju sa svojim porodicama, to šire među ljudima, tako da taj čovjek kasnije postane omražen i odbačen od te zajednice kao da je kao da joj i ne pripada. Takvima poručujemo da se boje uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Jer jedno znači izmiriti zavađene strane kada čovjek i žena ne budu uvijek u saglasnosti, a drugo znači širiti mahane i širiti sramote naše braće muslimana. Toga dobro treba da se čuvamo. Jer nije princip samo zaraditi dobra djela, već je isto tako veliki princip očuvati ta djela, da ona ne propadnu, očuvati ih da ih ona loša ne pojedu, pa ćemo golih ruku izaći na sudnji dan, ne daj Bože. Propis koji nam navodi Rasulullah a.s. u pogledu braće muslimana, da se ne smije brat musliman napuštati, je sljedeći, gdje spominje alejhi salatu vesselam u hadisu muttefakun alejhi, la yahillu li rajulin an yahjura akhahu fawqa thalath layalin. Nije dozvoljeno muslimanu da napušta i okreće glavu od brata muslimana više od 3 dana ili 3 noći. Yaltaqiyani fayu'ridu hada wa yu'ridu hada. Sreću se, a ovaj okreće glavu, a onaj okreće glavu od njega. وَخَيْرُهُمَ الَّذِي يَبْدَعُ بِسَلَامُ. A najbolji među njima je onaj koji počne sa selamom. I kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam u hadisu koga bilježi Muslim, تُفْتَحُ أَبْوَابُ الْجَنَّةِ يَوْمَ الْإِثْنَيْنِ وَيَوْمَ الْخَمِيسِ. Otvaraju se džennetska vrata ponedeljkom i četvrtkom. فَيُغْفَرُ لِكُلِّ عَبْدٍ لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ شَيْئًا. Pa bude oprošteno svakom Allahovom robu koji Allahu tabaraka wa ta'ala širk ne čini. Illa ređulen kjanet bejnehu wa bejne ehihi šahna. Koji između koga i njegovog brata muslimana je bilo neprijateljstvo. Fe ju kalu, pa se kaže enziru hadejni. Ove pustite na stranu. Ove odgodite. Hatta je staliha, dok se ne pomire međusobno. Molim uzvišenog Allaha tebareke ve taala da nam ovi citirani ajeti i poruka Rasulullaha alejhi salatu vesselam uđu u srce i da ih prihvatimo istinski, da ono što govorimo ne bude formalnost i ono što slušamo i ono po čemu radimo ne bude obična formalnost,
već da to bude iskreno u ime Allaha tebareke ve taala, koji zbog malog puno nagrađuje. I zato nemojmo se zavarati mnoštvom dijela, već gledajmo na njihovu kakvoću. Takunu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.